Sa serijom We Crash smo imali u stvari jednu nadrealnu situaciju. Prošle godine se pojavila na Apple televiziji negde u martu mesecu, a cele godine dok smo je gledali, mi smo u stvari pratili istinite događaje oko Adama i Rebeke Newman, koji su od bilionera, čija je kompanija WeWork 2019. godine težila 47 miliona dolara, baš prošle godine potpuno propadali. Naravno, oni bilioner postane milioner, ali je, znači, serija pratila stvaran život i stvarne događaje oko jedne hipsteraja, hoštapleraja i IT raja kompanije, koja je doživjela nagli uspon i nagli pad, i privatnih života Adama i Rebeke Newman, koji su majestralno glumili Jared Leto i Anne Hathaway. Osim serije Morning Show, ovo je serija koja sam definitivno mi se najviše dopala u prošlogodišnjoj TV produkciji. Priča i stvarnost i žestoka, brutalna, okrutna, lažljiva, puna sjajne muzike, inače mini serije, i svakako je preporučujem, jer je sad u streaming sve je moguće.